I pozdrav ljudi, Goran PC ovdje i danas ću vam pokazati kako da pojačate vaš mikrofon ili da ga uopće uključite. Znači ako ste kupili mikrofon ili slušalice s mikrofonom i uključili ste ga i ne radi vam, vjerojatno je problem u vašem kompjuteru, ne u mikrofonu. Znači sve što trebate napraviti je pojačati mikrofon, a to uobičajeno ide ovdje start, upravljačka ploča, znači isto sve ikona Windows XP, samo malo drugačije naravno. I idete hardware i zvuk ili sound ako mi je na engleskom, ali snađite se već po ovim slikama. Ajde, Isusa ti Boga. Malo ćemo sačekati. Evo ga. Znači evo meni mikrofon uključiti kao što čujete logično. I evo vidite kako mi zvučnici rade kad je mikrofon uključen. A vi, znači, bit će vam mikrofon i front mic. Znači vi trebate napraviti je klikniti dva put ili svojstva, znači kliknite jednom i svojstva ili jednostavno dva put brzo. I ovdje na slušanje treba vam biti speakers, razine do kraja, znači pojačano, poboljšanja ništa, znači možete koji jedan, svejedno vam je to. I ovo je najvažnije, znači ovo do kraja i u redu samo. I tako isto na mikrofon, znači slušanje speakers, mikrofon boss do kraja, poboljšanja nije bitno i dodatno isto do kraja. I sada ja bih vam preporučio, ako želite ovako dobar mikrofon da vam se ovako čuje čisto, naravno meni nije uopće čisto, znači još je uvijek to sranje, ali ovo je jeftin mikrofon, a ako imate onak skuplji mikrofon, ja bih vam preporučio da izvadite onaj kabel za mikrofon, onda desni klik na ovo, onemogući i onda opet uključite i onda će vam ovo biti kao zadan, ali prvo ga postavite znači kao zadan, znači postavi zadano i to napravite i onda opet desni klik na front mic omogući i onda opet isključite, uključite i treba će vam biti ovako čist ko moj, naravno ako je skuplji, znači jak je bolji, trebalo bi biti čišći onako zvuk. I još nešto razine, znači ako hoćete ovako kao što sam vam objasnio, znači ovako smanjite do kraja, a ako nećete, ako imate onak dobar mikrofon, onda će vam biti onako dobro, znači ovo mikrofon do kraja i front mic isto do kraja pojačate. I to je bilo to ljudi, to je bio taj tutorial. Lajkujte, šerujte, komentirajte, subscribeujte se na kanal za još tutoriala. I sada nešto za subscribere mojeg kanala, ili ako vas zanima, znači subscribeujte se, znači sljedeći klip, možda ne sljedeći klip, ali još malo, znači snimat ću challenge sa soli. Znači neću vam ništa spoilat, znači sam ću vam reći da treba sol, kašika i čaša vode. To bi bilo to ljudi, nadam se da sam vam pomogao u ovom klipu i vidimo se u sljedećem tutorialu ili nečem drugom. Bio je Goran PC i ja odobravam ovu poruku. Pozdrav do sljedećeg klipa.